Deo projekta Interaktivna platforma poslovnih informacija i novi modeli primjene inovacija jeste i održavanje seminara namijenjenih kompanijama u početnom stadijumu razvoja, ali i firmama koje su već prisutne na tržištu i imaju potencijal za dalji razvoj. Snežana Selaković iz NTP-a Beograd održala je danas prvi seminar na temu razvoja biznis modela, a kroz realizaciju ovog projekta priprema se i baza poslovnih informacija o resursima koji nisu potpuno iskorišćeni. Ona podrazumeva prikupljanje informacija sa teritorije Moravičkog okruga, dakle sa teritorije Ivanjice, Lučana, Gornje Milanovce i Čačka. Angažovali smo do sada 15 mladih saradnika anketara. Za nas vrlo značajno da prikupe informacije o podatke, u stvari o prostornim kapacitetima, o tehničko-tehnološkim kapacitetima, možda o ljudskim resursima koji nisu potpuno iskorišteni u našim firmama, mi to da objedinimo kroz jednu bazu poslovnih informacija i prezentujemo preko internet sajta. U okviru projekta predavač na seminaru sutra će od 13 časova biti Vlada Nikolić, konsultant za financije, koji će govoriti o dostupnim finansijskim sredstvima za razvoj postojećih firmi i programima podrške za početnike u poslu. Ovo je stvarno veoma bitno uopšte za privredu Srbije, jer se na taj način razvijaju firme koje su konkurentske na međunarodnom tržištu, bez obzira da li se one bave izvozom ili samo rade na domaćem tržištu, zato što imamo strane firme koje dolaze na naše tržište gde se naše firme suočavaju sa njima. Tako da je veoma bitno da se iskoriste ovi programi. Iz Naučno-tehnološkog parka i ovo je bila prilika da podsete da je pokretanje biznisa često hod po žici, da iziskuje brojne troškove i da se pokretači posla suočavaju sa mnogim nepredviđenim situacijama. Naučno-tehnološki park pokušava da pruži što više usluga, da smanji taj neki rizik opstanka mladih firmi, da u startu obezbedi poslovni prostor, da obezbedi neophodnu opremu za početak rada i da budemo tu kao medijator, odnosno institucija koja može da obezbedi kontakte sa iskusnim firmama, da preporuči mladu firmu za neki razgovor i ponudu u stvari same te neke usluge ili proizvoda koji radi. Zato i postojimo mi kao Naučno-tehnološki park. Navedeno je da će korišćenje baze podataka koja se priprema biti besplatno i pre svega od koristi početnicima u biznisu. Ti podaci, kako je rečeno, trebalo bi da se pojave na internet portalu naziva Moravski Dobošar pod sloganom Daje se na znanje.